I na kraju, partizanka Jelena peva pesmu sa Ovčara i Kablara. Savo, je li ume ona da peva? Ćut bre! Što ne skinete tog vožđa s glave? Skuvaćete se. Komandi ništa nije naredio. Hoće li skoro ono glavno? Koja je glavno? Igranka, brate, zašto smo došli? Uako zapne slavu joj njenu. Još jedan put. Ma jesi li ti kršten i ovo me preznoj? Igranka, skloni stolice.